Poštovani gledaoci, pratite vesti za 10. jul. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom pretresa stana SČ starog 24 godine pronašli i zaplenili 96,1 gram belog praha za koji se sumnja da je amfetamin, 24 tablete za koje se sumnja da je opojna droga ekstazi, digitalnu vagicu i makaze sa tragovima opojne droge. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. SČ se već nalazi u pritvoru zbog ranije izvršenog krivičnog dela. U Srbiji je prema posljednjem preseku registrovano 110 novih slučajeva koronavirusa od 8405 testiranih uzoraka, a preminule su još 3 osobe. Delta varijanta virusa ima sposobnost bržeg prenošenja i zbog toga je hitno potrebno ubrzati proces vakcinacije prema kojoj trenutno postoji otpor koji nije razumljiv, izjavio je epidemiolog i član kriznog štaba dr. Predrag Kon. Poručio je da trenutna stopa vakcinacije od 38% ukupnog stanovništva, odnosno preko 48% punoletne populacije, nije ni blizu stvaranja kolektivnog imuniteta, te se jedino poštovanje propisanih mera može uticati na to kakvu ćemo jesen dočekati. Analizirajući aktuelne epidemijske prilike u svetu i imajući u vidu karakteristike novog soja, Udruženje pedijatara Srbije preporučuje vakcinaciju protiv COVID-19 deci starijoj od 12 godina. Sporazum o slobodnoj trgovini između Srbije i Evroazijske ekonomske unije stupio je na snagu i time je za Srbiju otvoreno tržište od 180 miliona ljudi za oko 99% robe s domaćim poreklom. Srbija je potpisala sporazum u Moskvi 25. oktobra 2019. sa članicama Rusijom, Kazahstanom, Belorusijom, Jermenijom i Kirgistanom. Najviše koristi od ovog sporazuma bi mogli da imaju poljoprivredni proizvođači, jer će moći slobodno, bez ikakvog ograničenja, da se izvoze razne vrste sireva, kao što su kozi, ovčiji i sve vrste voćnih rakija. Polaznici Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici u periodu od 12. do 16. jula 2021. u rejonu Nacionalnog parka Fruška Gora, Brankovac i Crveni Čot izvodit će gađanje iz vatrenog oružja prilikom kojeg će upotrebljavati manevarsku municiju, navodi se u saopštenju MUP-a. Gađanje se izvodi u okviru predstojeće terenske obuke i u skladu sa programom stručnog osposobljavanja polaznika Centra za radna mesta policajac, saobraćajni policajac i granični policajac radi njihovog osposobljavanja za obavljanje policijskih poslova i zadataka u ruralnom geoprostoru. Terenska obuka biće izvođena u 4 navrata. O narednim terminima javnost će biti blagovremeno obaveštena. Drugi je vikend u julu, što znači da su i gužve na granicama jer su na put krenuli domaći turisti, ali i stranci koji su u tranzitu. Prema poslednjim podacima Uprave granične policije, na graničnim prelazima nema dužih zadržavanja osim na prelazima Gostun i Horgoš, gde vozači na izlazu iz zemlje čekaju duže od pola sata. Na graničnom prelazu Preševo tokom noći granicu je prešlo oko 12.500 putnika. U nedelju će u Novoj i Staroj Pazovi biti održan koncert gudačke grupe Versus. Kompozicijama Čajkovskog, Brahmsa, Schuberta, Vivaldije i drugih predstavit će se mlade violinistkinje, a kao poklon publici u cilju očuvanja narodne tradicije bit će izvedene kompozicije Tamo daleko i Kolo Čačak. Koncert će u Novoj Pazovi početi u 11 časova na platovu ispred bioskopa, dok će u Staroj Pazovi violine svirati na trgu doktora Zorana Đinđića od 18 časova. Muzički program biće održan uz podršku opštine Stara Pazova i Centra za kulturu Stara i Nova Pazova. Novak Đoković je savladao Denisa Šapovalova sa 3-0 po setovima 7-6, 7-5, 7-5 i plasirao se u finale Wimbledona. Protivnik u finalu bit će mu Italijan Matteo Berrettini. Novak će imati priliku da osvoji svoj 20. Grand Slam i izjednači se na večnoj listi sa Federerom i Nadalom. Finale je na programu u nedelju od 15 časova.
Vikend nam donosi promenljivo oblačno vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Stiže i svežiji vazduh iz Srednje Evrope i spušta temperaturu za 5 stepeni. Danas temperatura od 29 do 33 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaju Radio Televizije Stara Pazova. Prijetan dan.